Organska đubriva nastala fermentacijom biljaka spadaju u najstarija. Prave se veoma jednostavno tako što se u kantu ili bure, bilo ono drveno ili plastično, pomeša odgovarajuća biljka i voda. Ova organska đubriva sadrže skoro sve neophodne elemente i povećavaju otpornost biljke. Kišnica je najbolja opcija u organskoj poljoprivredi za pravljanje ovih đubriva, kao i za zalivanje. Prirodni preparat od kamilice je veoma koristan za razvoj i zaštitu biljaka. Za pravljanje ovog rastvora dodajte 100 g cvetova kamilice i potopite u 1 litar kišnice. Nakon 7 dana razblažite ovaj rastvor sa 5 litara vode. Rastvor podstiče rast rasada, a isto tako štiti ga i od bolesti. Također, može se koristiti nerazređen za zalivanje komposta kako bi se ubrzalo raspadanje. Za pravljanje preparata od kelja i kupusa odvojite 3 do 4 kg listova i potopite u 10 litara vode. Ova mešavina je kao i kopriva veoma bogata azotom. A ako želite da utičete na kvalitet plodova kod biljaka, onda 3 do 4 kg listova i cvetova maslačka potopite u 10 litara vode. Nerazređen rastvor možete koristiti za zalivanje grmolikih biljaka i voća. Ovaj preparat, pored toga što poboljšava kvalitet plodova, utiče i na njegov rast. Za pravljanje preparata od nevena odvojite 1 do 2 kg listova i cvetova na 10 litara vode. Razređuje se sa 10 do 20 litara vode. Ovim preparatom zalivati paradajz i lisnato zelje. Paprat je veoma bogata vitaminima i kao takva korisna je za razvoj biljaka. Zato ako želite da napravite preparat od paprati, uzmite 5 kg sveže ili 500 g suve biljke i kuvajte 20 do 30 minuta u 10 litara vode. Nerazređenom mešavinom poprskajte po zemljištu i biljkama. Biće od velike koristi protiv puževa, s obzirom na to da je preparat veoma bogat kalijumom. Njime zalivajte krompir, paradajz ili polivajte vaše kompostište.